Selam aleikum, dobar dan i dobro veče. Javljamo se iz Šikaga za e IML TV. Od podneva u državi Ilnoisi je zabilježeno ukupno 105 oboljelih od koronavirusa. Inače, prva oboljela je bila ženska osoba koja se 24. januara vratila iz Vuhana gdje je bila u posjeti familiji. Prenutno je u Americi oboljelo 4500 ljudi od ovog virusa, a 88. je umrlo. Podsjećanja radi, u Kini je smrtnost 4%, a u ostalom dijelu svijeta procenat je nešto niži 3,8. Inače, u Americi u toku prošle godine smrtnost za običnu gripu bila 8,5%. Jutro su 9 je drugi slučaj smrti na području Čekaga, riječ je o starijoj osobi. Škole, neki doktorski ofisi, dental ofisi, veći broj prodavnica, tržni centri, restorani i kina kao i kafić su zatvoreni do kraja ovog mjeseca. Poštujući preporuke vladini i zdravstvenih organizacija, svi naši džemati na području Čikaga su morali privremeno obustaviti planirane skupove i vjerske obrede do daljnjega. Isto su učinili i organizatori brojnih BH odruženja i organizacija koji su planirali kulturne i sportske aktivnosti na području Čikaga. Naši džemaci su organizovali i volontire, mlađe ljude koji su dali svoje, svoje brojeve telefona, svoje vrijeme i koji su tu na raspolaganju svima onima kojima je pomoć potrebna, pogotovo starijim ljudima i bolesnim, da idu za njih u kupovinu, da im donesu stvari koje su im potrebne, da ne bi izlazili iz i svojih domova i izlagali se riziku. Inače, Illinois nije pod punim karantinom, ali vlada je preporučila samo inicijativni karantin. Nije dozvoljeno kupljanje više od 50 osoba na jednom mjestu, dok predsjednik Trump preporučuje čak ne više od 10 ljudi. Prodavnice su pune, ima hrane, eto malo kao vode je fali, ali najviše im fali toalet papira. Ono, to ste mogli vidjeti i po društvenim vređama. ja mislim da je, ne znam, toalet papir izgleda njima, njima presudan da bi preživjeli. Muzeji, zološki vrtovi, parkovi kao što su Nevi, Pir i Bin su zatvoreni. Ljudi ih nema. U svakom slučaju, ako preživimo, a ako Bog da hoćemo, izdurali smo mi, Igori, ili će se natalitet povećati, ili će se povećati broj razvoda, ili ćemo postati bolji ljudi.